Galebova. Gdje je tako, tako. Evo ga, zemlja Galebova. Vaš izvještavač iz zemlje Galebova, Sebi Čoli Čala! Potecite Galebovi! Opa! Opa! Ispadem u ručak! Zemlja Galebova broj 2. I ja. I mi. I vi. I oni. I šta bi još rekao? A, prvi put smo na ovom plažu. I možemo konstatovati, to je to. Dođe, vidje, otjera Galebova.